Ambasadorka Sjedinjenih Američkih Država na Kosovu Tracy Jacobson posetila je mesto Dobruša u opštini Istok, u kojim je sredstvima Američke agencije za međunarodni razvoj izgrađen centar za zajednice i letnja učionica na otvorenom. U selu u kojem živi preko 1000 pripadnika nevećinskih zajednica, pretežno Bošnjaka, ističu da su ovi objekti podjednako namenjeni svim stanovnicima Dobruše. Sjedinjene države su oduvek pomagale sve zajednice na Kosovu i mi ćemo nastaviti da ih podržavamo u multietničkom Kosovu. Ambasadorka Jacobson je ohrabrila građane da kroz saradnju sa svojim predstavnicima na lokalnom i centralnom nivou artikulišu svoje stvarne potrebe. A baš takva potreba bila je i izgradnja centra za zajednice u Dobruši. Već dugi niz godina mještani ovog sela i okolnih mjesta nisu imali prostoriju gdje bi mogli da se okupljaju, gdje bi mogli da se druže, da organizuju razne kurseve, seminare i tako dalje. Mislim da su ovim centrom dobili mnogo i da će iskoristiti ovaj centar, kako salu kurseve i ostalo, tako i prostorije koje su namijenjene za mjesnu kancelariju. Ovaj projekat je koštao ukupno 70.000 eura, s tim da je opština Istok uložila 55, dok je Američka agencija za međunarodni razvoj investirala oko 15.000. Izgradnja letnje učionice koštala je oko 3.000 eura. To je samo jedan od stotinak društvenih i infrastrukturnih projekata u 40 naselja na Kosovu, koji se realizuju u okviru programa za aktivno učešće zajednica, koje finansira USAID, a sprovodi kancelarija Mercy Corpsa. Program za aktivno učešće zajednica. Za život spram čoveka i 21. veka. Po vašoj meri.